Virtuelna vrata po uzoru na svetske otvorio je i Novopazarski muzej Rast. Bogatstvo koje čuva dostupno je posetiocima na stranici i društvenim mrežama te ustanove. Za ljubitelje sevdaha večeras će premijerno biti emitovan i koncert Naš sevdah. Na samo klik od vas je bogato kulturno nasljeđe ovog kraja koje čuva Novopazarski muzej RAS. Dok traje karantin i u svojim ste domovima, obavezno se upoznajte sa nalazištima ili nekim od zanimljivih eksponata. Posjetioci našeg sajta mogu da vide preko 70 opisa arheoloških lokaliteta od prahistorije do osmanskog perioda. Svi ovi lokaliteti su praćeni zaista prelijepim izvrsnim fotografijama. Mogu vidjeti 3D modele određenih muzejskih predmeta, kao i 3D modele pojedinih objekata sa terena. Ovdje naše najvažnije kulturno-historijske spomenike, počev od Petrove crkve, Lelik džamije, Altunalem džamije, manastira Sopoćani, Đurđevi stupova, Arapovog groba, Gazisabegovog hamama, do turbeta na Gazilaru, turbeta Ahmeda Gurbija, možemo vidjeti, pročitati o njima i vidjeti najljepše fotografije o ovim našim važnim kulturno-historijskim spomenicima. Na portalu i društvenim mrežama objavljuju se i izložbe čiji je domaćin bila ova ustanova kulture. Sve one izložbe slika koje smo organizovali u protekle 2 godine, od izložbe slika akademskog slikara rahmetli Džengisa Ređepagića, Hilmija Ćatovića, preko izložbe koja je organizovana uoči samog uvođenja vanrednog stanja našeg akademskog slikara Mehmeda Slezovića i ostalih izložbi i aktivnosti u muzeju, mi ovaj put predstavljamo vizuelno. Za ljubitelje sevdaha večeras u 20 časova na Facebook stranici muzeja RAS premijerno će se emitovati koncert Naš sevdah. Ono što planiramo za večeras, to je u 8 sati će na Facebook stranici našeg muzeja biti prikazan, premijerno prikazan koncert Naš sevdah Adema Mehmedovića, našeg pijaniste, i Mubere Škrijelj. Tu su bili i gosti na koncertu, Enes Ukić i ansambl Derma.